Drage juniorke, poštovane košarkaške radnice, dobrodošli u grad sporta. Pirot je stvorio optimalne uslove mladima da se bave sportom, što je jedan od ciljeva poslovne politike lokalne samouprave. Pirot je u proteklom periodu bio organizator velikih republičkih prvenstava. Sa zadovoljstvom, uz zahvalnost košarkaškom savezu Srbije, prihvaćen je predlog za organizaciju ovog turnira. Da pozdravimo učesnike finalnog dela turnira za prvaka države u konkurenciji junior. Thank you.